svim našim sugrađanima, našim Piroćancima, Piroćankama, dakle, našem malom Jerusalimu. Želim sve najbolje svim našim vernicima, ali i onima koji to nisu. Svi treba da slave Božić. Božić nije praznik određenog broja ljudi, nije praznik određenog naroda. Božić je praznik svih ljudi koji treba da se raduju. A zašto? Zato što je to praznik, u stvari, ljubavi Božje koju je pokazao prema ljudima. Jer Gospod Isus Hristos kao Sin Božji, On se rodio na zemlji da bi ljude oslobodio od greha i od smrti. I upravo, rađajući se kao čovjek i živeći kao čovjek, stradajući kao čovjek, na krstu pre svega, i vaskrsnuši posle tri dana, posle svoje smrti, On je pokazao u stvari koliko voli čoveka i koliko voli ovaj svet. Zato treba da se radujemo, zato ne treba da gubimo nikada nadu, zato treba da budemo radosni i da shvatimo koliko je važan ovaj naš pozdrav i koliko je važno, u stvari, važan taj događaj, on je važan za celokupnu ljudsku civilizaciju, kada se pozdravimo rečima Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Dakle, to je pozdrav nade, to je pozdrav ljubavi, to je pozdrav radosti, da je Bog uvijek sa nama i da Bog voli čoveka i da Bog želi da se čovek spase. Svim sugrađanima, svim našim Piroćancima, Piroćankama želim sve najbolje, da zaista u svojim srcima sačuvaju tu božićnu radost i tokom cele godine, da se trude, da ne osetimo tu radost samo tokom ovih praznika, tokom ovih božićnih dana, nego tokom cele godine se trudimo da budemo bolji ljudi, da verujemo u Boga, da ljubimo Boga, ali da ljubimo bližnjega svojega, da volimo bližnje svoje. Svima želim sve najbolje, svima želim srećne ove naše božićne praznike, ovim našim tradicionalnim pozdravom Hristos se rodi.